Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne zajednice u saradnji sa Fondom Evropski fondovi pokrenuo je seriju obuka namenjenih prosvetnim radnicima u obrazovno-vaspitnim ustanovama u Vojvodini pod nazivom Fondovi Evropske unije od ideje do realizacije. Prva trodnevna obuka organizovana je u Regionalnom centru za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju u Kanjiži od 15. oktobra. Tim povodom potpredsednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice Mihalj Njilaš i direktor Fonda Evropski poslovi autonomne pokrajine Vojvodine Siniša Lazić održali su konferenciju za novinare u Kanjiškom regionalnom centru. Pokrajinski sekretar Mihalj Njilaš je rekao da raduje da je u regionalnom centru u Kanjiži početak jedne velike akcije edukacije u oblasti apliciranja prema Evropskoj uniji od strane obrazovnih ustanova. Ja mislim da je to uspešan projekat, već se vidi na samom početku i to treba nastaviti. Sve više njih iz lokala, iz ustanova, obrazovno-vaspitnih ustanova, naučiti, uključiti u apliciranje prema evropskim fondovima. Imamo ukupno 106 obrazovno-vaspitnih ustanova uključenih u ovaj projekat na teritoriji pokrajine sa ukupno 270 polaznika, od kojih, kao što sam rekao, ovde u Kanjiži imamo 22. To su impozantne brojke i znači ta ideja i taj projekat je izuzetno dobro prihvaćen od strane vaspitno-obrazovnih ustanova, odnosno samih pedagoga u ovim ustanovama. Direktor Fonda Evropski poslovi Siniša Lazić je također izrazio zadovoljstvo što je prva u nizu obuka pokrenuta u Kanjiži, sredini gde su izuzetni rezultati postignuti zahvaljujući poverenju u lokalnu samoupravu i uverenja da se određeni benefiti mogu ostvariti iz fondova Evropske unije putem prekogranične saradnje. Ovaj posao koji danas, da kažemo, kreće iz Kanjiže i dešavaće se na cijeloj teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, ja bih rekao da ima mnogo veći značaj od reči ekonomija. Danas svi pričaju o ekonomiji, međutim ja mislim da ključna reč za naše društvo bi trebalo da bude obrazovanje, jer funkcionalno obrazovanje i funkcionalno znanje doprinosi i ekonomiji. Ukoliko nemate znanje koje možete primeniti, džaba vam sve tehnologije ovog sveta, nećete moći to staviti u jednu funkciju. Zato upravo se zahvaljujem što je sekretarijat prepoznao ovu aktivnost, prihvatio partnerske odnose u realizaciji ovog projekta i što su nastavnici i ljudi koji rade u sistemu obrazovanja prihvatili ovo kao mogućnost i vidite iz brojeva koje je rekao gospodin potpredsednik pokrajinske vlade da je jedan ogroman broj ljudi iz obrazovnog sektora zainteresovan za ovo. Međutim, morate znati da ljudi iz obrazovanja najčešće su prepušteni sami sebi, da oni imaju onaj deo sredstava koji dolazi po osnovu plata i po osnovu samo materijalnih troškova koji se tiču obrazovanja, a za ovaj segment nadogradnje koji se javlja kao mogućnost u obrazovnom sistemu ne mogu doći do novca koji je potreban najčešće za neko predfinansiranje, a to se može iz dva izvora obezbediti. Jedan izvor je ili iz lokalnih budžeta, a drugi izvor je eventualno iz pokrajinskog budžeta koji prepoznaje ovakvu vrstu mogućnosti i podizanje kapaciteta našeg obrazovnog sistema na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine.